Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Savjetnik američkog predsjednika John Bolton mogao bi do kraja avgusta, eventualno do početka septembra, da poseti Beograd i Prištinu, piše Blic. U isto vreme Sjedinjene američke države će krenuti u ofanzivu kada je u pitanju rješavanje kosovskog problema, odnosno pokretanje dijaloga sa mrtve tačke, saznaje ovaj list. Sljedeći sastanak predstavnika vlasti i opozicije delom će biti otvoren za javnost, a potom će učesnici razgovarati po Chatham House pravilima, saznaje Tanjug. Predstavnici opozicije najavljuju da bi taj susret mogao da bude u petak ili subotu. Ministar financija Siniša Mali i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević održali su danas konsultativni sastanak uoči početka pregovora sa predstavnicima sindikata i poslodavaca o povećanju minimalne cene rada. Ministar financija istakao je da je cilj Vlade Republike Srbije da se poboljša kvalitet života građana u zemlji, te da je u tom smislu interes države da nastavi sa povećanjem minimalne cene rada. Ministar za rad je istakao da će država nastojati da na pregovorima pronađe kompromisno rješenje između sve tri zainteresovane strane. U narednih 10 dana Đorđević će održati pojedinačne sastanke sa poslodavcima i predstavnicima sindikata kako bi čuo njihove stavove, nakon čega će početi formalni pregovori o minimalnoj cijeni rada. Potpredsjednica Vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesorka doktorka Zorana Mihajlović, sastala se danas s novoimenovanim ambasadorom Ruske federacije u Beogradu, Aleksandrom Bocan-Harčenkom, poželevši mu dobrodošlicu u Srbiju, veri da će u vreme njegovog mandata dve zemlje imati još uspešniju saradnju. Mihajlovićeva je zahvalila ovom prilikom na principijelnoj podršci koju Ruska federacija i predsjednik Putin pružaju Srbiji. Ambasador Bocan-Harčenko istakao je da Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture ima značajnu ulogu u sveobuhvatnoj saradnji Srbije i Ruske federacije. Mihajlovićeva je dodala da vlada Srbije pokreće novi investicioni ciklus u kom će ministarstvo imati veliko učešće, te da je to prilika da pokažemo dosadašnju dobru saradnju sa Ruskom federacijom, ali i započnemo nove projekte. Na sastanku je dogovoreno da Mihajlovićeva i Bocan-Harčenku zajedno obiđu radove na rekonstrukciji brze pruge Beograd-Budimpešta, koje izvodi ruska kompanija RŽD. Od početka letnje sezone na srpske autoputeve uključilo se više od 7 miliona vozila. Tokom prvog vikenda u avgustu na srpske autoputeve uključilo se više od 730 hiljada, a zabeležen je rekordan broj vozila koja su prošla kroz naplatne stanice Beograd, više od 203 hiljade vozila, Stara Pazova oko 110 hiljada vozila i Šimanovci blizu 95 hiljada vozila. Ovog vikenda ostvaren je prihod od naplate putarine u iznosu od blizu 364 miliona dinara, što je više za blizu 27% u odnosu na isti period prošle godine. U Srbiji je prošle godine robu preko interneta kupovalo 1,8 miliona građana, što je 50% više nego 2015. godine. Najviše se kupuju odeće i sportska oprema, dok se u svetu kupuju knjige, filmovi i video igre. Novi zakon o elektronskoj trgovini u primjeni od 30. jula ove godine i trebalo bi da obezbedi adekvatnu zaštitu i onima koji kupuju putem interneta. Policija u Sremskoj Mitrovici u saradnji sa policijom Novog Sada uhapsila je 36-godišnjeg S.M. zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, saopštio je MUP. U pretresu njegovog stana u Novom Sadu policija je otkrila i zaplenila nešto više od 746 grama amfetamina, malo više od 25 grama kokaina, blizu 350 grama marihuane i digitalnu vagicu, dok je na ulici kod muškarca koji ima 37 godina pronašla nešto više od 10 grama amfetamina. Nakon zadržavanja do 48 sati i saslušanja u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu, S.M. je određen pritvor do 30 dana. Protiv 37-godišnjaka nadležnom tužilaštvu je podneta krivična prijava za neovlašćeno držanje opojnih droga. Opština Stara Pazova i ove godine izdvojila je 5 miliona dinara kako bi pomogla rad malih zanatskih radnji i preduzetnika koji posluju u tom delu Srema. Ciljevi ovog vida opštinske pomoći preduzetnicima ističu nadležni su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa, proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, smanjenje troškova finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala.
Promocija slovačkih narodnih svečanosti održana je danas u Novom Sadu na Trgu Slobode, najavljujući tako tradicionalnu kulturnu i turističku manifestaciju koja se ove godine održava jubilarni 100. put u Bačkom Petrovcu od 9. do 11. avgusta. Promociji slovačkih narodnih svečanosti prisustvovao je predsednik Skupštine grada Novog Sada Zdravko Jelušić, predsednik opštine Bački Petrovac Srđan Simić, predsednik Matice Slovačke u Srbiji Jan Britka i predsednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine Ljivuška Lakatoš. Sinoć je Saša Matić održao koncert pred punim trgom Dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi. Poznati pevač je izveo većinu svojih najpopularnijih pesama na oduševljanje publike, koja je došla ne samo iz mesta Staropazovačke opštine, već i iz susednih opština i gradova. Odličnu atmosferu dodatno je ulepšao veličanstveni vatromet. Pazovačko kulturno leto ove godine do sada je obeleženo u Novoj Pazovi, Vojki i Belegišu nizom koncerata narodne i zabavne muzike, a slični događaji planiraju se i u drugim mestima Staropazovačke opštine. Već u 13. avgusta u Novoj Pazovi na programu je koncert Rade Manojlović. Generalni pokrovitelj Pazovačkog kulturnog leta je opština Stara Pazova. Srpski teniser Dušan Lajović eliminisan je na startu Rogers Cupa u Montrealu, pošto je sinoć izgubio od Gruzijca Nikolosa Basilašvilija 3-6, 6-4, 6-4. Željko Šušterčić, košarkaški stručnjak iz Novi Banovaca, novi je trener prvog tima košarkaškog kluba Omladinac. Šušterčić je poznati košarkaški stručnjak koji je u košarkaškoj karijeri igrao za Zadar, Omladinski košarkaški klub Beograd, PSG Forzije iz Nemačke, Staropazovački Lifam, Omladinac i Dunav iz Starih Banovaca, gde je i završio sa igračkom karijerom. Osnivač je košarkaškog kluba Omladinac u Novim Banovcima, a u poslednje vreme je radio kao koordinator mlađih selekcija i vodio kadetski tim. Šušterčić je u više navrata radio kao trener u Nemačkoj, a radio je i radi na mnogim kampovima u zemlji i inostranstvu. Pored seniorske ekipe, vodiće kadetsku i pionirsku ekipu. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na visoke temperature na području Srbije u periodu do 14. avgusta. Kako se navodi, sutra i narednih dana očekuje se vrlo toplo vreme s najvišom dnevnom temperaturom od 34 do 38 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.